Sedmi motoskup u Obrenovcu koji je trebalo da se održi narednog vikenda biće održan početkom jula. Kako saznajemo od organizatora ovog za Obrenovac tradicionalnog događaja, razlozi za to su mnogobrojni. Zbog tehničkih, finansijskih i vremenskih uslova morat ćemo da odložimo motosusret koji treba se desiti ovog vikenda 16., 17. i 18. maja. Odložit ćemo ga za 4., 5. i 6. jul. Kako bi mogli da izađemo u susret svima i svoj logističkoj i ostalim dešavanjima i detaljima koji treba da se odrade, kojim sad trenutno za ovaj kratak vremenski period nismo mogućnosti da ispunimo. Potvrđeno je od strane Moto asocijacije Srbije da smo dobili novi termin za održavanje moto susreta u Obrenovcu, s kojim su se oni složili na njihovoj skupštini, da možemo da pomerimo datum. Motoskup u Obrenovcu prethodnih godina se održavao uvek u trećoj nedelji maja, što je bilo evidentirano u zvaničnom registru motosusreta. Mislim da će ostati u buduće stari termin u maju, znači svaki treći vikend maja. Imali smo ovih dana, mislim konkretno juče smo odlučili sve to, dosta poziva od svih naših drugara, motorista koji su hteli da dođu da prisustvuju, gde su se malo bunili zato što su navikli već 6 godina i sad bih 7 došli kod nas, da dođu, da uživaju u našem gostoprimstvu, jednostavno da uživaju, vole da dođu u Obrenovac. Iz motokluba Warriors uputili su izvinjenje svima onima koji su ovog vikenda želeli dobar provod i druženje u Obrenovcu. Nadam se da će nam i vremenske prilike i tehničke mogućnosti i sve finansijske mogućnosti do jula biti rešene i da će biti, ja mislim, čak i bolje, malo ćemo možda, imamo više vremena da se pripremimo, pa ćemo to možda podići na neki veći nivo, veći stupanj. Tako da želim još jednom ovom prilikom da se izvinim svima koji su hteli da dođu ovaj vikend da uživaju u rock zvuku i motorima. I da podsjetimo još jednom, sedmi motoskup biće održan 4. i 5. jula.